Noćna zlatna argan krema, namijenjena noćnoj njezi, zdrave i suhe kože, kao i kože sa borama. Dobroveče, u Dnevniku objavljujemo. Ugrožena izgradnja bloka 7 termoelektrane u Tuzli. Kinezi stižu u Bosnu i Hercegovinu naredne sedmice. Sva odgovornost na Edinu Mušiću. Molimo parlament da čim prije zakaže sjednicu. U Dnevniku saznajte i ko službenim automobilima odlazi na stranačke skupove. Među ostalima javne resurse zloupotrijebili i Sabija i Bakir Izetbegović. Korištenje službenih vozila i službenog osiguranja u svrhu kampanje na predizbornim skupovima zapravo predstavlja zloupotrebu javnih resursa. Ministar vanjskih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov večeras stiže u posjetu Bosne i Hercegovini. Posebno važno za mene bit će razgovori o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini u kontekstu snažne podrške koju Rusija daje Dejtonskom sporazumu. Zaoštrava se situacija na protestima Pravda za Davida. Policija RS-a zaprijetila okupljenima. Dodik krivi američku ambasadoricu. Građani traže pomoć Lavrova. Obilježena 15. godišnjica od otvaranja memorijalnog centra Potočari u kojem je do sada ukopano 6610 žrtava genocida. Hoće li se kineski investitori povući iz gradnje projekta bloka 7 termoelektrane Tuzla, trebalo bi biti poznato naredne sedmice kada u našu zemlju stiže delegacija iz Kine. Nadležne institucije još uvijek nisu dobile nikakvu zvaničnu potvrdu informacija o povlačenju. Podsjetimo, prvi sporazumi potpisani su prije 4 godine, ali gradnja još nije počela. Upravo zbog odugovlačenja procesa dovodi se u pitanje realizacija najveće poslijeratne investicije u našoj zemlji. Konce u rukama drži predsjedavajući predstavničkog doma federalnog parlamenta Edin Mušić. Sporazum o izgradnji bloka 7 termoelektrane Tuzla potpisan je još prije 4 godine. 3 godine kasnije potpisani su i prvi sporazumi o kreditnoj liniji i projektnom partnerstvu. Prema prvim najavama, početak gradnje trebao se desiti 2014. godine, a prvi vati trebali su biti proizvedeni ove godine. Vrijednost projekta je 1,4 milijarde maraka, a elektroenergetski sektor u narednim godinama uveliko će ovisiti o izgradnji ovog zamjenskog bloka. Obzirom da Bosna i Hercegovina čitava svoj energetski bilans bazira na fiksnoj ili termoenergiji u iznosu negdje od 60%, dakle to je dokaz da mi bez te termoenergije nemamo energetsku ovisnost, odnosno nezavisnost. Dakle, nama je blok 7 Tuzla kao i drugi zamjenski blokovi u čitavoj Bosni i Hercegovini su potrebni, dakle, da održimo elektroenergetsku stabilnost. Međutim, ni nakon 4 godine još uvijek nema naznaka kada će početi gradnja, a zbog odugovlačenja procesa pojavile su se i špekulacije da bi kineski investitori mogli odustati od ovog projekta. Elektroprivreda o tome nije obaviještena. Mi smo sa kineskim partnerima TGGC jedinim konzorcijem koji je IPC ugovarač dogovorili sastanke tokom naredne sedmice, počevši od srijede, na kojima treba da vidimo kako ćemo krenuti dalju realizaciju ovog projekta, obzirom da evo do danas nemamo saglasnosti Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na potrebnu dokumentaciju. Vlada Federacije zajedno sa resornim ministarstvima obavila je svoj dio posla, ističe ministar Džindić. Dalje, saglasnost o kreditnom zaduženju elektroprivrede Bosne i Hercegovine i izboru kineskog konzorcija kao partnera treba dati predstavnički dom federalnog parlamenta, no predsjedavajući ovog doma Edin Mušić još uvijek ne saziva sjednicu. Što se tiče Vlade Federacije, resornog ministarstva i ministarstva financija, projekat završen potpuno, upućen u parlament. Ovog puta i ovim putem molimo parlament da čim prije zakaže sjednicu kako bi u ovom mandatu taj projekat stavili na noge i pustili ga u njegovu finalnu realizaciju. Vrijeme za zakazivanje sjednice ističe. Iz kineske ambasade upozoravaju ukoliko uvjeti ne budu ispunjeni do 17. oktobra, kada ističe ugovor sa Agencijom za osiguranje kredita u Kini, projekat ponovo ide na razmatranje.
Dvije zemlje pridaju veliki značaj projektu. Uključene institucije i preduzeća obje strane aktivno sarađuju na projektu. Međutim, ako BH strana do navedenog roka ne završi proceduru neophodnu za ispunjavanje uslova za stupanje na snagu plana, taj plan će se suočiti sa mogućnošću da ponovo bude procijenjen i razmatran. Nadležni tvrde da će blok 7 koji će biti opremljen modernom tehnologijom zagađivati znatno manje, kao i da će rudarima osigurati posao narednih nekoliko godina. No da li će ovaj projekat dobiti saglasnost i konačno krenuti sa gradnjom zavisi isključivo od predsjedavajućeg predstavničkog doma federalnog parlamenta Edina Mušića, koji zbog nezakazivanja sjednice realizaciju ovog projekta dovodi u pitanje. Izborni zakon najviše krše oni koji su ga donijeli, a posmatrači izbornog procesa u Bosni i Hercegovini utvrdili su brojne neregularnosti u prvih 10 dana kampanje. Javni resursi se zloupotrebljavaju, pa nerijetko političari na stranačke skupove dolaze sa službenim automobilima ili u pratnji službenog osiguranja. Ko preko leđa građana vodi političku kampanju, pogledajte u narednoj priči. Prema broju evidentiranih slučajeva korištenja službenih vozila i osiguranja u svrhu kampanje prednjače stranke Saveza za pobjedu sa 10 slučajeva, DNS-a, SDA i SNSD-a po 2 slučaja, TDF-a u jednom slučaju. Tako su pored ostalih Bakir Izetbegović, Denis Zvizdić, Dragan Mektić, Igor Crnadak, Milorad Dodik, Mirko Šarović, Mladen Ivanić, Sabija Izetbegović, Vukota Govedarica i Željka Cvijanović zloupotrijebili javne resurse građana u svrhe stranačke kampanje. Korištenje službenih vozila i službenog osiguranja u svrhu kampanje na predizbornim skupovima zapravo predstavlja zloupotrebu javnih resursa. Zabilježeno je 17 slučajeva na kojima su kandidati i kandidatkinje na predizborni događaj došli službenim automobilom ili pod pratnjom službenog osiguranja. Posmatrači izbornog procesa ukazuju i na nezakonitu trgovinu biračkim odborima, te ističu da postoje pritisci na birače kako u javnom, tako i privatnom sektoru. Nuđenje novca i drugih protuusluga za glas, prijetnje otkazima, davanje poklona i obećavanje zaposlenja nakon izbora postali su svakodnevnica građana u Bosni i Hercegovini. Na 13 događaja politički subjekti su organizirali prevoz za svoje posjetioce, a na 15 predizbornih skupova organizirana je podjela besplatne hrane i pića. 6 događaja je organizirano u toku radnog vremena na kojima su prisustvovali i zaposlenici državnih institucija. Primjećen je i neprikladan govor tokom obraćanja kandidata na predizbornim skupovima koji sadrže elemente govora mržnje i ratno-huškačke retorike. Izborni zakon se kontinuirano krši, a krše ga upravo oni koji su ga i donijeli, pa pozivaju građane da nadležnim prijave sve slučajeve neregularnosti koje primijete. Još se nije stišala bura oko zloupotrebe ličnih podataka birača, pa iz koalicije pod lupom pozivaju građane i da provjere gdje su registrovani za glasanje. Još u maju mjesecu primijećene slučajeve lažnih nagradnih igara koje su kružili po društvenim mrežama, gdje je za uslov u nagradnoj igri bilo zapravo prilaganje fotografije lične karte zajedno sa adresom stanovanja, a zapravo tu postoji sumnja da su upravo takve igre korištene da se izvrši zloupotreba ovih ličnih podataka. Ispravnost oktobarskih izbora nadgledaće i pripadnici udruženja Zaboravljeni branitelji poznati po zahtjevima za poboljšanje pozicije boračke populacije. Bivši borci uspješno su prošli edukaciju i trening koalicije pod lupom i, kako kažu, spremno čekaju 7. oktobar. Ministar vanjskih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov večeras stiže u posjetu Bosni i Hercegovini. Prema protokolu, Lavrov će se u Sarajevu sastati sa članovima BH predsjedništva, a nakon toga i sa šefom BH diplomatije Igorom Crnatkom. U popodnevnim satima ministar vanjskih poslova Rusije boravit će u Banja Luci. Mjere sigurnosti bit će podignute na prvi, odnosno najviši stepen. Banja Lučanima pretresaju i stanove. Posjet u Bosni i Hercegovini šef ruske diplomatije Sergej Lavrov počeće u istočnom Sarajevu. Potom će se u Sarajevu sastati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, nakon toga i sa ministrom vanjskih poslova sa kojim će potpisati plan saradnje dva ministarstva. Posebno važno za mene bit će razgovori o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini u kontekstu snažne podrške koju Rusija daje Dejtonskom sporazumu od 1995. do danas u kontinuitetu. Razgovarat ćemo također i o određenim regionalnim pitanjima. Planirano je da sutra potpišemo i plan saradnje dva ministarstva između 2019. i 2020. godine.
Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine tvrdi da je posjeta šefa ruske diplomatije našoj zemlji znak podrške i prijateljstva, a ne miješanja Rusije u predstojeće izbore. U Banja Luci će u poslijepodnevnim satima Lavrov razgovarati sa predsjednikom RS-a Miloradom Dodikom te posjetiti Rusko-srpski centar i crkvu. Velika zahvalnost za odluku da se dođe ovdje. Jer znamo koliko opstrukcije u Sarajevu ima da bilo koji diplomata iz drugih zemalja dolazi u Banja Luku. Nažalost, čak i ljudi Srbi, kao što je Crnadak i ostali, svoj maksimalni uspjeh smatraju to da neki diplomate ne dođu u institucije Republike Srpske. Policijski službenici entitetskog MUP-a najavili su da će sutra biti poduzete mjere prvog stepena sigurnosti u RS-u, slično kao u vrijeme posjete papi Jovana Pavla II. Banja Luci. Nezvanično više od 1000 policajaca bit će zaduženo da sve prođe kako je planirano. Pa razumijet ćete da ne možemo da pričamo o putanji i o broju policijskih službenika koji će raditi, ali ovo obezbeđenje se radi po prvom stepenu. Vrlo malo je takvih obezbeđenja urađeno do sada. Policija će angažovati dovoljno policajaca, dovoljno svojih snaga i resursa da sve protekne onako kako treba u najbolje vrijeme. Najavljene su obustave saobraćaja duž trase kretanja delegacije kao i potpuna zabrana kretanja motornim vozilima u Banja Luci te ograničeno kretanje za bicikliste i pješake. Zabranjen je i prijevoz eksplozivnih materija kao i saobraćaj za teretna vozila. Građanima se savjetuje i da izbjegavaju otvaranje prozora, izlazak na balkone, krovove zgrada i slično duž trase kretanja delegacije. Specijalne jedinice će pregledati stanove, poslovne prostore i druge objekte u blizini temelja srpsko-ruskog hrama. Građanima se savjetuje i da ne nose ruksake i torbe, te da obavezno ponesu identifikacioni dokument. Lavrov bi u večernjim satima u petak trebao napustiti Bosnu i Hercegovinu. A članovi grupe Pravda za Davida pismom su pozvali šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova da razgovara sa njima umjesto sa, kako su naveli, ljudima koji su saučesnici u zataškivanju istine o ubistvu nevinog mladića. Građani već 179. dan protestuju u Banja Luci zbog nerazjašnjenih okolnosti u vezi sa stradanjem Davida Dragičevića. Tokom sinoćnjeg okupljanja zabilježen je incident kada su Davidovom ocu Davoru Dragičeviću upućene prijetnje smrću. Protest je potom nastavljen ispred zgrade Banja Lučke policije, gdje su okupljeni građani ostali do jutra. Povodom ovih dešavanja oglasio se i predsjednik manjeg BH entiteta. Sa Trga Krajine, gdje su se sinoć 178. dan za redom okupili, građani Banja Luke zajedno sa Davidovim ocem Davorom Dragičevićem preselili su se ispred zgrade Banja Lučke policije. Prilikom protesta Đorđe Marinković iz Brčkog, koji je nešto kasnije i priveden, verbalno je napao Dragičevića te mu prijetio smrću. Marinkovića je Banja Lučka policija privela tek nakon insistiranja okupljenih građana. Imao sam otvorenu prijetnju smrću od osobe i povukla me za ruku i da mi nismo reagovali, pripadnici MUP-a Republike Srpske ne bi reagovali, isto kao što nisu reagovali kad su oteli Davida Dragičevića i ubili ga u onim tamo prostorijama. Dosta je, ovo je kraj. Nakon sinoćnjeg incidenta, Dragičević i nekolicina građana dočekali su jutro ispred policijske uprave Banja Luka, odakle poručuju neće otići dok se ubice ne privedu. Također, Dragičević je danas dao rok do 25. septembra da budu uhapšeni svi koji su, kako kaže, učestvovali u ubistvu njegovog sina Davida, jer će u suprotnom to učiniti on i grupa Pravda za Davida. Do tada će biti ispred policijske uprave Banja Luka, a spavaće na Trgu Krajine. Ja ću biti ovdje i na trgu, više nemam kuće, ne idem kuć, do 25.9.2018. godine do 18 časova. Odmah sekundu poslije toga idem u lov na zločince ubice. Imam sve dokaze, dokumentaciju. Ne budu li oni priveli zločince ubice, ja i grupa Pravda za Davida idemo u lov, znamo gdje stanuju, znamo gdje žive. Želim ovo da se dokaže i da ovaj čovjek, nek mu Bog da snage i njegovoj porodici, ali nikomu dijete vrat ne može. I ne treba to da se ostavi tako neriješeno, ili da negdje bude u ladcama, ili da nas roditelje šalju negdje, ne znam nigdje. Skidam mu kapu, pošto je cijelu noć bio tu, bili smo uz njega, pošto ja imam dvoje mali unučadi, bili su i oni, evo sad je i unuka došla da ga podržimo i kažemo da je otac pravi i bilo bi najsretniji da se te ubice jedan put dođe do njih.
U međuvremenu iz Banja Lučke policije pozvali su članove grupe Pravda za Davida i druge građane da na zakonit način izražavaju svoje stavove te da okupljanje na ovom prostoru nije u skladu sa Zakonom o javnom okupljanju Republike Srpske. Predsjednik manjeg BH entiteta izjavio je da su protesti organizovani s ciljem destabilizacije Republike Srpske te da je u sve direktno umješana ambasadorica SAD-a u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack. Juče je bila Kormarkova sa svojim saradnicima u Banja Luci, odmah se desilo to što se desilo. Dakle, direktno ona je uradila to da se podigne atmosfera te vrste. Neću da govorim, jer ovo nije priča o predizbornom vremenu, ali nesumnjivo je jasno da jedino što igraju na to priču o destabilizaciji. Mislim da sve konotacije da mi stojimo da rušimo Republiku Srpsku ne stoje. Ja sam stvaralac Republike Srpske još od 17,5 godina u rat. Mislim da to ne stoji, da im služi na čast što govore. A mislim da ćemo istrajati u ovoj borbi, da definitivno mora podvući crta, da svi moramo pred zakonom biti isti. Inače, Dragičević za ubistvo sina Davida i saučesništvo u ubistvu optužuje policiju, sam vrh MUP-a Republike Srpske, kao i entitetsko rukovodstvo. Nedavno je podignuta i optužnica protiv dva službenika u MUP-u RS-a zbog sumnje da su sprječavali dokazivanje u ovom slučaju. Uz podršku ogorčenih građana poručuje da neće odustati. Daleko stići, jer sam ja samo pijun u ovoj priči. Polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe danas je obilježena 15. godišnjica od otvaranja memorijalnog centra Potočari. U proteklih deceniju i po u memorijalnom centru je obavljeno 18 kolektivnih dženaza, a ukopano je 6610 žrtava. Memorijalni centar prije 15 godina otvorio je tadašnji američki predsjednik Bill Clinton kada je i počeo prvi ukop žrtava genocida u memorijalni centar. Tada je smiraj našlo 989 žrtava. Karakteristično za tu godinu je da je prva dženaza obavljena i prvi 600 žrtava ukopano je ovdje u memorijalnom kompleksu nakon identifikacije normalno 31. marta, znači 2003. godine. Dalje 11. jula 2003. godine također ukopano je 282 žrtve i 20. septembra 2003. godine ukopano je 107 žrtava genocida. Iako bijeli nišani govore sve, borba za istinu i pravdu preživjelih žrtava još uvijek traje. Sve je jasno, čim se vide ovi bijeli nišani volki koji su ovdje i koji nisu još pronađeni, svakome je jasno da je ovdje bio genocid u Srebrenici, da su naša djeca izginula nedužna. Ni kriva, ni dužna, goloruka, bez ičega. Poruka sa ovog mjesta danas mislim da je ono negdje mladima da izvuku veliku pouku sa ovog mjesta i da se bore za bolju budućnost i da se ovo nikada nikom ne desi. Do danas je na memorijalnom centru urađeno mnogo posla, kao što je spomen zid na kome su ispisana imena 8372 žrtve genocida. U drugoj fazi izgradnje ovog kompleksa urađeni su spomen soba, postavljen betonski kubus na ulazu u bivšu bazu UN-a, te biblioteka namijenjena naučno-istraživačkom, odnosno stručnom radu. U okviru te biblioteke u jednom dijelu bit će smješten dokumentacioni centar. Na tragu smo da taj posao uskoro i završimo. Takav jedan centar ima u Sarajevu, znači dokumentacioni centar Haškog tribunala, gdje će posjetioci moći imati pristup svim dokumentima koji su bili na suđenju i korišteni u Haškom tribunalu. Osim Damira Efendije Peštalića, glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Srebrenica, vjerske obrede na današnjem sjećanju predvodio je i muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, a prisustvovale su preživjele žrtve genocida, predstavnici lokalne vlasti i međunarodnih organizacija. Ekstremistička ideologija i regionalne nacionalne ekstremističke grupe i dalje su potencijalni izvori terorizma u našoj zemlji. Iako je nakon rata međunarodna zajednica dala podršku Bosni i Hercegovini, pojedine zajednice su ostale marginalizovane te se pojavio element radikalizacije. Stoga se u 15 lokalnih zajednica provodi projekat koji bi trebao ojačati otpornost na pojave ekstremizma kod mladih ljudi.
Bosanci i Hercegovci ne mogu biti spokojni kada je riječ o ekstremizmu pa i terorističkim pojavama. Nakon terora rata od 1992. do 1995. godine svjedočili su terorističkim napadima u Bugojnu 2010. godine, kao i napadu na policijsku stanicu u Zvorniku u aprilu 2015. Element radikalizacije i dalje ostaje prisutan u manjim BH sredinama. Još uvijek pokušavamo naučiti kako da se najbolje nosimo sa ovim problemom. Postoji mnogo različitih elemenata, međutim najvažnije je da naučimo mlade ljude kako da budu otporni, kako da se odupru tome i kako da odbiju takve elemente. Bitno je da imamo uredne propise i policiju koja će da radi, ali moramo da jačamo i otpornost zajednice na takve pojave. Veoma je bitna uloga ne samo u rukama vlade, već i porodica, ali i svakog pojedinca. Nakon rata međunarodna zajednica dala je podršku Bosni i Hercegovini, ali pojedine zajednice su ostale marginalizovane, te se pojavio element radikalizacije. Stoga se u 15 lokalnih zajednica provodi projekat koji bi trebao jačati otpornost na pojave ekstremizma kod mladih ljudi. U ovim zajednicama ostao je izvjestan broj mladih ljudi koji su jednostavno imali i proživjeli težak život. Često je to u stvari bio slučaj da su se ova djeca borila sa onim ostacima rata, jer u suštini taj težak period je bio za njihovim roditeljima, a onda su i djeca nastavila da se bore kroz život sa svim tim posljedicama. Bosna i Hercegovina je nastavila da povećava svoje antiterorističke kapacitete u 2017. godini, ali rupe u zakonima i blage kazne ostaju najveći izazovi, navodi se u izvještaju State Departmenta. Efikasniju unutrašnju saradnju u Bosni i Hercegovini podrivaju međuagencijski i lični sukobi, dok ekstremistička ideologija i regionalne i nacionalne ekstremističke grupe ostaju potencijalni izvor terorizma. Evropski zvaničnici na neformalnom sastanku u Salzburgu nisu uspjeli dogovoriti rješenje za problem ilegalnih migranata i izbjeglica. Iako je rasprava o odnosu Evropske unije prema ovom problemu, kao i o novim mjerama prema ilegalnim migrantima, trebala biti tema sastanka, glavna rasprava vodila se o pregovorima oko Brexita. Njemačka kancelarka želi da se pregovori oko izlaska Velike Britanije iz Evropske unije odvijaju u dobroj atmosferi. Međutim, predsjednica britanske vlade tvrdi da je ipak razradila nove opcije oko razgraničenja, te traži od kolega spremnost na kompromise. Na određenim poljima je moguća dobra saradnja. Za primjer navodim temu sigurnosti oko koje nikada nije bilo razilaženja. Pričamo o temi koja sada i nije toliko važna. Ono o čemu se ne govori su ekonomske veze i da pokušamo naći rješenje za sve veći broj ilegalnih migranata. Ovdje Theresa May želi zajedničko tržište robe na koje Europska unija ne želi pristati. Vjerujem da ćemo s dobrom voljom i angažmanom uspjeti postići sporazum koji će za obje strane biti ispravan. Svjesna sam da će to biti teško, posebno kod pitanja irske granice, gdje pregovori i dalje zapinju. Namjeravamo predstaviti novi prijedlog prema kojem bi se u buduće kontrole robe mogle obavljati i u lukama daleko od granice ili tehničkim registriranjem. Prijedlog britanske premijerke je bio veoma interesantan, ljubazan i nije bio agresivan. Ona je samo predložila, mislim da samo pokušava da radi svoj posao. Međutim, da su veći problem ilegalni migranti i izbjeglice od Brexita, upozorio je predsjedavajući Europskog vijeća koji je kazao da je ove godine u Europu stiglo manje od 100.000 migranata. Prestanite sa igricama. Pitanje migracija je i dalje ozbiljno pitanje. Članice trebaju da se koncentrišu na rješavanje problema koji još stvarno postoji. Ne smiju se stvarati tabori. Tabor onih koji traži rješenja i tabor onih koji koriste situaciju za svoje političke igrice. Iako nije navodio nikakva konkretna imena, pretpostavlja se da je mislio na Mađarsku, Poljsku i Italiju. U Mađarskoj je mnogo ljudi koji ne vole da im dolaze ilegalni migranti. Mi imamo kampove, nije da im ne nudimo smještaj. To je naš posao, meni ne treba pomoć pri zaštiti mojih granica. Protiv moje vlade se trenutno vodi istražni postupak zbog teških napada na migrante na mađarskoj granici. I kada je riječ o angažmanu Frontexa, ono što je važno, mi želimo da te potencijalne snage budu prije svega na zakonit način, a to je uz sporazume o statusu sa nama susjednim državama, pojačanje za granične policije nama susjednih zemalja. Dakle, ili jačati najdalju vanjsku granicu, Grčka, Turska, Bugarska, Turska, pa onda i ove zemlje koje su između Hrvatske i Bugarske i Grčke. Inače, tokom diskusije evropski parlamentarci zatražili su i odgovor ko upravlja novcem za migrante u Bosni i Hercegovini, budući da je našoj zemlji samo za migrante u Bihaću donirano 7,5 miliona eura za rješavanje migrantske krize.
Sporazum dvije Koreje o denuklearizaciji potpisan u Pjongjangu naišao je na odobravanje najuticajnijih zemalja svijeta. Američki državni sekretar Mike Pompeo izjavio je da će pregovori SAD-a i Sjeverne Koreje o denuklearizaciji te zemlje biti završeni do januara 2021. godine. Lideri dvije Koreje, Moon Jae-in i Kim Jong-un, posjetili su danas krater jezera na vrhu vulkana, koji se smatra svetim u Sjevernoj Koreji. Posljednjih dana Moonove posjete Pjongjangu. Moon je tom prilikom rekao kako bi odnosi između dvije Koreje trebalo da se poboljšaju s pozivom na okončanje sedmogodišnjeg neprijateljstva i izgradnju budućnosti, mira i prosperiteta. Ako predsjednik Kim Jong-un održi obećanje o denuklearizaciji, moći će zemlju voditi u napredak. Sporazum dvije Koreje potpisan na kraju samita i denuklearizacija u Pjongjangu naišao je na odobravanje najutjecajnijih zemalja svijeta. Američki državni sekretar Mike Pompeo pozvao je sjevernokorejskog ministra vanjskih poslova Ria Yonga Hoa na sastanak naredne sedmice u Njujorku, gdje bi obojica trebalo da prisustvuju okupljanju svjetskih lidera UN-a. Dogovor predstavlja korak naprijed prema vojnom miru na poluotoku. Sjedinjene države su u srijedu pohvalile veliko zalaganje Sjeverne Koreje na međukorejskom susretu na vrhu Pjongjanga i rekle da su spremne odmah nastaviti pregovore radi brze denuklearizacije koja se treba završiti do januara 2021. godine. Najmanje dvije osobe su poginule, a na hiljade domaćinstava je ostalo bez struje u naletu oluje Ali, koja je pogodila dijelove Velike Britanije. Vlasti su izdale upozorenje od nepogoda, posebno u Sjevernoj Irskoj, Škotskoj i na sjeveru Engleske. Oluja Ali, koja je u srijedu zahvatila irski otok, odnijela je dva života. Jedna žena je poginula kada je njen automobil otpuhan sa litice u Irskoj, dok je u sjevernoj Irskoj poginuo muškarac na kog je palo stablo. Nekoliko osoba je povrijeđeno. Mnogi domovi su devastirani, poput našeg. Bila sam mnogo, mnogo uplašena. Izgledalo je kao da je pljačkaš ili dinamit. U Škotskoj su nadležne službe cijelu noć radile na raščišćavanju željezničke pruge, dok su u Sjevernoj Irskoj inženjeri pokušavali da ponovo uspostave normalno snabdjevanje strujom. Hiljade domova ostalo je bez struje u naletima vjetra koji dostiže 160 km na sat. Izgubljena sam, ali bit će mi drago gledati policajce kako se bore sa svojim automobilima. Oluja, koja je u srijedu najviše pogodila Sjever Irske i Škotsku, prouzročivši brojnu štetu na irskom otoku sa srušenim drvećem, zatvorenim cestama i desecima hiljada domaćinstava bez struje, trebala bi oslabiti i premjestiti se prema sjeveru Engleske i Walesu, gdje je objavljen žuti meteoalar. Najtiražniji BH list Dnevni Avaz proglasio je Mostar najvećim turističkim centrom u Bosni i Hercegovini. Naime, grad na Neretvi pobjednik je projekta Turistička patrola za 2018. godinu. Nagrađeni su i drugi BH gradovi za kulturno-historijsko nasljeđe, gastroponudu, gostoprimstvo i vjerski turizam. Avazova ekipa posjetila je ukupno 60 gradova. Turistička patrola tokom jula i avgusta posjetila je 60 BH gradova, naselja, sela, bila na jezerima, rijekama, probala najbolje domaće specijalitete, te kroz razgovore s turistima ocjenjivala šta je najbolje, šta treba popraviti i u šta treba ulagati. Epitet najboljeg turističkog centra pripao je Mostaru. Presudila je sigurno usluga i ono što Mostar nudi u odnosu na ostale za vidjeti. To je jedna posebna priča i to je ono što su i sugrađani Mostara, a i sami turisti, posjetitelji ocijenili kao nešto što je u Bosni i Hercegovini trenutno na mjestu broj 1. Turistička patrola u gradove je stizala nenajavljeno, razgovarala sa građanima i turistima, slučajnim i namjernim prolaznicima, pa su ova priznanja samim tim jača i veća. Dobitnici laskavih priznanja ističu kako je ovo ujedno i zadaća na koju moraju odgovoriti. I to nam je posebno drago da smo dobili ovo priznanje koje će sigurno za naredni period nama biti jedna dodatna i obaveza da još za naredni period poboljšavamo i svoj rad, da poboljšavamo uslove za sve turiste koji dolaze u naš grad Mostar i u naš kanton. Ovakve nagrade nam prijaju, znače nam puno, pogotovo što dolaze od Oaza koji su, da kažem, najčitanije dnevne novine i najpriznatije, i tim
tim više, da kažem, nagrada značajnija, ali isto tako i obaveza da radimo još više. Nagrađeni su i Sarajevo sa bogatim kulturno-istorijskim nasljeđem, visoko za turističko otkriće, Fojnica za zdravstveni turizam. Tešanj je izabran za najuredniju destinaciju, a Banja Luka prema ocjenama ima najbolju ugostiteljsku ponudu. Turističkim biserima proglašeni su Jajce, Bihać, Tuzla i Trebinje, dok su Međugorju i Kraljevoj Sutjesci pripala priznanja za vjerski turizam. Čast nam je zadovoljstvo da u sklopu ovako renomiranih gostiju i turističkih mjesta, počevši od Mostara, pa da ne nabrajam dalje, da se našla i Kraljeva Sutjeska. I za nas je to uistinu veliko priznanje, jer Franjevački samostan u Kraljevoj Sutjesci vjerujem da je tu nagradu uistinu i zaslužio. Na ovaj način najčitaniji i najtiražniji BH list nastoji pokazati sve ljepote Bosne i Hercegovine, što se prema rukama čitalaca pokazalo kao veoma uspješan projekat. Redakcija Dnevnog Avaza najavljuje i nove projekte, no detalje nisu željeli otkriti. Početkom naredne sedmice u Bosni i Hercegovini se očekuje prvi snijeg. Više o vremenskim prilikama u narednim danima saznajte odmah nakon pregleda sportskih aktuelnosti. Dnevnik je završen. Ugodno večer.